الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sada ćemo braćo početi govoriti o ihlasu. Malo kratko će ovo. Zna li neko od vas šta znači el ihlas? Iskreno. Iskreno? Iskreno vjeri. Kod nas se prevodi kao iskrenost. A nije to to. I se može prevesti. Pa ćemo pokušati pojasniti. Naime, u arapskom jeziku postoji izraz muhlas i muhlis. Muhlas jeste onaj koji je odabran. Koji na sebi nema nikakve primjese. Halisan min denes. Kako se kaže između ostalog u islamu Arab, nema na sebi nikakve prljavštine. I to je takozvana odabranost grupe, pojedinca ili predmeta. Kaže Allah Dželešanuhu kada govori o Jusufu alejhisselam: Innehu min ibadina muhlasin. On je, kaže, bio od naših odabranih robova. Ako bi ovo sad prevao iskrenih robova, ne odgovara. Ovaj ajet dolazi, vi znate kako je imao iskušenje Jusuf a.s. Na kojem bi svaki gotovo muškarac pao. Njega je zavela najljepša i najplemenitija žena najboljeg roda toga vremena. Žena vladara Egipta. Između ostaloga, ne samo da ga je ona zavela, kad je ona čula priče žena po gradu uglednih, da pričaju kako je pala na ispitu, jer se je zaljubila u mladića koji je u njezinoj kući, pozvala je ta žena da joj dođu te žene, pa onda njemu rekla da izađe, da se pokaže pred njima. I kad su one njega vidle, a prethodno im dala nož u ruke da gule voće. وَقَطَعْنَ اَيْدِيَهُنْ Pa je kaže između kako ona žena, pa su kaže kad su ga vide, sjekle svoje ruke. Ne prste, nije se posjekle, sjekle ruke. Od ljepote koja je bila kod njega prisutna. Kako kaže vam Kurtubi, svaka od njih je htjela sa njim da ima odnos. I silila ga na to. Da nije bio odabrani, kako kaže Allah Dželešanu, robova, Allah zna šta bi bilo. Innehu min ibadina muhlasin, ali je, kaže, on bio od naših odabranih robova. Nijedan poslanik niti vjerovjesnik nije poslat, a da nije bio od najodabranijih tog vremena. Zbog čega? Zbog iskušenja, teškoća, tegoba koja će tad taj poslanik da ima. Braćo, sjećam se jednog danas velikog učenjaka u akidi, u Kur'anu i u hadisu. Kaže on meni, jako prisan sam bio sa njim. Nisam, kaže, bio prije ovo što sam danas. U mladosti svojoj. Uopšte nije razmišljao o islamu. Da postane. I tek sam, kaže, vidio da ne ide ovaj život nikuda. Lehu la'ib, kako Allah opisuje. Samo šta? Igra razonoda. Ništa drugo. Pa sam, kaže, odlučio malo da praktikujem vjeru. Pa sam sve više, počeo sam, kaže, da se poznajem. Počeo sam da pamtim. Allah mi, kaže, olakšao. Kaže, zagledao sam se u jednu djevojku. A i ona u mene. Pa sam se sjetio svoje prošlosti. Pa sam rekao,
da ponovno pokušamo. I sa njom sam, kaže, dogovorio i termin i stan sam iznajmio. I ona je došla i ušli smo, kaže, u stan. I popili smo sok. I ona je zbog toga tu, ja sam zbog toga tu. Ali ne može. Allah ne da mi nešto i ne da, ne da se, ne da se, ne da se. Satima sjedili tu da ne može. Ne da ne može zbog nemoći, nego jednostavno nešto ne da. I na kraju krajeva kaže ona, hoće da ide i izađe, ja ostao da razmišljam. Pa sam ja normalna. Djevojka koju sam zavolio i koja mi se dopada, prije to sa lahkoćom, danas ne može. Ali je nakon toga, nije prošlo nekoliko godina, postao jedan od najučenijih ljudi u hadijskoj znanosti, jedno od arapskih zemalja. Gdje dolaze ljudi da uzimaju od njega znanje. U Kur'anu ga nije bilo veće. Kur'an je bio pred njim kao otvorena knjiga. U arapskom šeru ili pjesništvu, ne znam da ga ima takih 10 ljudi na dunjaluku, ali kad je krenuo onda spozna Allahu vjeru, Allah Đelešanu ga između ostaloga šta? Sačuvao toga. Prije s lahkoćom bi upao taj grije. Međutim, kada insan počne da bude i bude muhlis, situacija se promijeni. Zato je Allah Đelešanu ovdje Jusuf alaihissalam sačuvao čega? To grija je zašto? Zato što je bio do dobranih ljudi. Iz porodice vjerovjesnika. Otac mu poslanik. Vjerovjesnik. On vjerovjesnik. Kada Allah Đelešanu govori o Musi, alejhi selam, između ostalog, kaže Allah Đelešanu, vezkur fil kitabi Musa. Kaže Allah poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I spomeni, kaže, u knjigi Musu, alejhi selam. Innehu kane muhlisan wa kane rasulan wa nabija. Kaže, spomeni, kaže, u knjizi Musu, alejhi selam. On je bio muhlis ili muhlas. Innehu kane muhlasa. Innehu kane muhlasa. On je, kaže, bio odabran. Wa kane rasula. I bio je poslanik. Wa nabija. Kane rasula, nabija. I bio je poslanik i vjerovjesnik. Odabro ga Allah Đelešanu. Kaže Allah Đelešanu, govoreći o Musi, alejhi selam, fadlib bi asaka al-hajara fanfajarat minhu 12 aina. Kaže mu šta? Udari, kaže, štapom od kamen od stijenu. I kad Musa udara o stijenu, iz stijene je provrilo koliko izvora? 12 izvora izvire iz kamena. Gdje nigdje vode nema. I ljudi pate od žeđi. Ali zašto? Zato što je bio kod Allaha odabran. Kaže Allah Đelešanu na drugom mjestu, opet govorit će za njega. Vauhajna ila Musa, anidrib bi'asaka al-bahre. Pa smo, kaže, Musi obznanili, udari, kaže, sa svojim štapom u more. Kad je ovo bilo? Kad je poveo svoj narod od faraona, izveo svoj narod da ga vodi gdje? Takozvanu svijetu zemlju. Ispred njega je sad došlo more, a iza njega faraon sa svojom vojskom. Allah mu kaže šta? Udari sa svojim štapom u vodu, u more. I šta se dogodilo? More se je rasijepilo, kako se navodite svi, na 12 puteva. Dobro, jel se ovo može dogoditi meni i tebi? Ne može, braćo. Jer mi nismo, kako dolazi gore u ovom izrazu, muhles, nismo čisti. Nismo čisti, kako se kaže, sa srcem, bolesti puno. Nismo sa ibadetom prema Allahu Đelešanuhu, niti prema komšijama, braći, ništa. Dakle, teško da se to dogodi kod nas. Pa se sad, kako kaže šeitan, lanetullahi alejhi, ona dva mjesta u Kur'anu dolazi. وَلَأُبْغِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. On kaže Allahu Đelešanu, ja ću ih sigurno sve odvesti gdje? Nizbrdo. Na stramputicu. Sve. Koga? Koga sve? Ljude. إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Osim, kaže, osim koga?
tvojih robova minhumul muhlasin. Pazite sad ovaj izraz. Među njima ima koji su kao muhlasin, koji su kako treba odabrani. Pa sad malo na bosanskom to vam prevedete. Ako ja sad vama ovdje kažem, ja sam jači od svakoga od vas, ili jači sam od svih vas, osim Sulejmana. To znači ja kažem da je samo Sulejman jači od mene, je li tako? Pa sad, ako kažem ja sam jači od svih vas, osim tebe, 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 tebe i tebe, ili ovo ima smisla da kaže jači sam od svih vas? Nema. Zato u arabskom ovdje jeziku je došlo. Ja ću i zaista sve, ejma'in, zavesti. Gotovo, svi upadaju u to. Illa ibe, osim kaže, illa ibadake minhumul muhlasin. Osim od tvojih robova mali broj koji su šta? Odabrani, neiskreni. Odabrani. Oni koji u sebi nemaju šta? Tog takozvanoga denesa pokvarnosti priljaštine. Koji oblik priljaštine? Kad budemo govorili o muhlisu ili ihlasu, vidjet ćete o čemu se radi. Dakle, čitavo čovječanstvo će biti gotovo zavedeno. Osim jednog malog broja ljudi koji će se povesti, će se povesti za šeitan. Osim mali broj. Šta je nama dokaz ovome sada ajetu da se zaista ostvario? Al-Vaqi'a, kako kažu Arapi. Stvarno stanje. Stvarno stanje. Pogledajte našu zemlju. Pogledajte našu opštinu ili naše selo ovdje. Koliko žena je pokrivenih u maoči? Možda sad na ovu dvije ruke. Možda, hajde bude, 20, ne bude 20. Pokrivenih djevojaka, žena koje nisu stare. Nego se pokrila rahradi. 20, možda ima, možda nema, ne znam. Nema više možda. Od tih 20, nekoliko njih ima možda koji se šminkaju ili koje su obučene usko. Jel tako, nije tako? Jel to pravi hijab? Je li to pravi njezin izgled koji treba, koji je propisan šarijatski da se šminka, da se dotjeruje? Nije. Mali broj samo tih pokrivenih je kako treba. I pored toga što živimo, kako je sredini? Muslimansko. A veliki broj onih je kako ne treba, koji nisu pokrivene. A od onih koji su pokrivene, mali broj kako treba, propisno pokrivene. Je li tako ili nije tako? Imate mnogo onih koji pantalone, usko, marama, samo toliko vidi se. Primjera da. Druga stvar, koliko ljudi ima u ovom selu koji klanjaju? Malo, je li tako? Koliko ima od tih koji klanjaju koji dolazi u džemat? Malo. A koji dolazi svaki vakat u džemat? Malo. A od onih koji dolaze svaki vakat u džemat? Koliko je onih koji možda radi reda dolaze koji ne zna čak zašto klanjam? Niti šta učim, niti je li ispravno učim. Dakle, opet je mali broj onih koji su možda svjesni toga zašto dolazi i šta uči u tome namazu. I šta imam na kraju krajeva učio. Među ostaloga, tu kad sam bilo razgledu, znam bi kaže, ako znaš šta imam klanja, bio si na namazu. Ako, odnosno šta je učio. Ako ne znaš šta je učio, kada nisi bio na namazu. Gdje smo mi od toga? Odeš na akšam, odeš na jaci, odeš na sabah. Ne znaš šta imam uči, mnogi od nas. Zašto? Zato što ne poznajem Allahove knjige. Da ti pitaš šta je učio, koju suru učio, koji dio, ne znam. Zato su govorili šta prije. Jesi bio, kaže nejaci, kaže jesam, šta je učio imam, kaže, pa ne znam. Nisi bio nejaci. Dakle, mali broj onih je što šeitan zaista neće imati moći nad njima da ih ovede na stramputicu ili krivi put. Ovo se ne govori samo o vesvesama. Biće svega tu, šeitanski sprt, ali da insana odvede na kufr ili širk ili onaj nepokornost Allahu Đelešanu, ono što naređuje, vama mali broj. No. Ovo je muhlis. Muhlis jeste onaj koji Allaha Đelešanu obožava i ibadet mu čini da između njega i njegovog gospodara nema ništa. Nikakve zapreke nema. Kako kaže, među ostalog, pravi pravcati tevhid. Ništa između tebe i tvoga gospodara nema. Zato kaže Ibn al-Athir, kada govori o ovome, između ostaloga kaže, spominje odmah suru,
kaže sura Kul huvallahu ehad. Kako se zove ta sura? El Ihlasu. Zašto se kaže zove ta sura El Ihlas? Između ostalo kaže zato što se u njoj nalaze sva svojstva Allahovog Dželešanu tevhida su u njoj. Braćo, Allahu Samed, ova riječ Samed kod mufesira nije jasna dan danas. Dan danas nije jasna. Kod nas je prevedeno u Kur'anu, ali razilaženje ima po pitanju te riječi ogromno. Šta je njezino značenje? Još uvijek razilaze se učenjaci tefsira na tome. Allahu Samed, dan danas nije jasna. Arapima nije jasna, sručnjacima nije jasna. Jedni zastupaju ovaj stav, jedni zastupaju onaj stav. Lem jelid ve lem juled. Šta znači ovo? Nije rodio. Rođen nije. Ko je taj koji niti je rodio nekoga, a niti je sam rođen? Pa se koji je to svojstvo uzvišeno? Nije džaba rekao Allahu poslanik sa osaneme da je ona šta? Šta? Trećina Kur'ana. Njezina vrijednost? Trećina Kur'ana. Sura kratka, ali ogromna sura. E to je pravi ihlas. Lem yekun lehu kufuven ahad. Kufu, da budeš rabro prava sa nečijim. Da si jedno prava sa njim. Jedno kurijedno da ima. Kaže, nema nikoga da je njemu blizu ravan. Lem yekun lehu. Nikog nema. I će ikad bit. To je pravi. Pravi srti, što bi rekli mi. Ihlas i tevhid. Kaže Allah Jelešanu, قُلِ اللَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِسَ لَهُ دِينِ Subhanallah il-Azim. Kaže, reci, ja samo Allahu ibadet činim. Muhlisan lehu dini. Muhlisan, nije muhlasan. Muhlisan lehu dini. Kako mu ibadet činim? Tako mu činim da sam muhlis u tome. Što znači šta? Da u tom ibadetu koji ja radim, nema između mene i moga gospodara nikakve prijese. Nikakvog zareza nema. Lehu dini. Svoju vjeru ja njem tako ispoljavam. Svoju vjeru? Ibadet kroz nju primjenjujem tako da između mene i moga Allaha gospodara nema ništa. Koji je ovo stepen, braćo, ibadeta? Koji je ovo stepen ihlasa? Koga danas ima samo? Koga ima danas? Allah zna koliko ljudi samo ovaj stepen ibadeta ima. Da kad vršiš određeni ibadet, ništa između tebe i tvog gospodara u tom ibadetu nema. Ne činiš to zbog novca. Nemaš plate za to. Ne činiš to zbog toga da budeš popularan u tom ibadetu. Da se priča za tebe. Ne činiš to da uzmeš diplomu da si ja hafiz Allahove knjige. I kada se zapošljavaš da svako zna da si hafiz gru. I ti to činiš zbog toga što ćeš možda stolicu neku da dobiješ. Jok. Nego to činiš zaista iskreno samo Allaha Đelešanuhu lillahi kako se kaže. Muhlisa lehu dini, ovdje kaže, muhlisa lehu dini, da svoju, znači, svako ima svoju vjeru, znači, on ima svoj način, on ima svoj način, svi su muslimani, ha? Sad uzmete vani i znači, svi su muslimani također. Kakav je njegov ibadet prema Allahu? Kakav je tvoj ibadet prema Allahu? Kakav je tvoj ibadet prema Allahu? Različit sigurno. I on odstupa shodno tvome i klasu u tome. Ako si tanak sa odnosom prema svom gospodaru, i tvoj ihlas će da bude tanak. Ako si čvršći, tvoj ihlas će da bude šta jači, čvršći. I taj ibadet slađi. I to se osjeti i tvoj ihlas. Stepen tvog ihlasa se osjeća kako? Preko ibadeta koji insan praktikuje. Mi smo prošli puta rekli, kako je jedan od ljudi rekao, razgovarao sam ko dolazi u džami, kaže, zbog čega dolazi pravil, kaže, hađija sam, kaže, moram dolazi u džami. Hađija sam pa kaže moram dolazi. Jedan kaže nemam kud pa dođem u džami. To je ihlas njegov. Njegov stepen na kome se nalazi. Njegov stepen na kome se nalazi. Ej. Da bi shvatili šta je taj ihlas muhlis, šta znači? Allah Đelešanu je taj oblik stvarno prikazao u Kur'anu.
kaže između ostalog huvelledi usajđirukum fil berri val bahri. On je taj, kaže, koji vas vodi da putujete po kopnu i po moru. On je taj. Zatim Allah Đelešanu dalje opisuje one koji putuju čime? Morem. I upute se sa lađom bi rihin tajibetin ferihu biha, a kaže puše im povjetarac koji je tajibe, lijep, blag, i oni se raduju tome stanju u kojem se nalazi. Pučina mirna, vedro, sve lijepo. Dja'atha rihun asifun. Zatim kaže dođe šta? Vjetrana oluja. Nagomilaše se oblaci. Wajaa'ahumul mawju min kulli makan. I dođe se im kaže valovi, kaže sa svih strana. Zamislite sad dođe ka pri nekoliko trenutaka bila fino sve, oni sretni unutra u brdu. Zatim Allah zamijeni stanje šta? I dođe im prvo vjetar. Pa dođe im šta? Valovi sa svih strana. وَظَنُّ أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ. I mislili su gotovo, kraj nam je došao. Vjeta čupa jarbole, lomi se sve, valovi su poklopili i mislili šta? Gotovo je. Da Allahe muhlisine lehu din. Tada su radili šta? Tad su Allahu muhlisine lehu din. Iskreno, kako treba, ne bih rekao iskreno, nego tada su u tom stanju bili između Allaha i njih nije bilo ništa. Da Allahe muhlisine lehu din. Len enđejtena min hadihi. Lenekunenna min šakirin. Ako nas Allah, u dobi znači, ako, dobi ibadet ili nije ibadet? Ibadet. Kako došlo u rivajetu kod mama kad vidje se, ali da osim lancem prinosila, dova je kada ibadet. U rivajetu slabo, muhul ibadet. Srž ibadet, ali ta rivajet je slab. Ha? Da Allahe muhlisine lehu din. Onda su šta digli ruke i dobili su Allahu Đelešanuhu. Tad su bili šta? Između Allaha i njih nema ništa. Srca im šta? Potpuno se otvorila ka svome gospodaru. Lain anjaytana min hadihi lanakunanna fastanun tashti. Ako nas kaže sada spaziš Allah naš iz ovoga sad belaja koji su upali, mi ćemo tebi sigurno biti gotovo za uvijek šta? Šakirin. Šta znači ovdje šukar? Ovdje zahvala kakva dolazi u tvojom obliku? Šukr, između ostalog, pravi šukr jeste, kaže, da budeš Allahu zahvalan. Zahvalnost Allahu Đelešanu, kažeš alhamdulillah, jop, zahvalnost Allahu dolazi kroz šta? Kroz tvoje pravo, pravcato upražnjavanje ibadeta, rađenje onoga što on naređuje i klonjenje onoga što on zabranjuje. Odnosno, oni ostali kažu, ako nas sada Allahu spasiš, mi ćemo da budemo sigurno doni koji će da radi ono što naređuješ, a da ostavljaju ono što ti šta? Zabranjuješ. Jesu li održali? Falemma anđahum. Kad je, kaže, spasio, falemma anđahum. I da, kaže, onda su oni, jedhune fil ardi beghajri l'haqqi. Onda su opet postali od onih koji su neposlušni na zemlji. Jedhune fil ardi, šta znači ovdje? Odnosno, neće opet da klanjaju, neće opet da poste, neće, nego šta, piju, kockaju, kurvaju, su opet isto. Onda kaže, Allah, kaže, opet dole ispad, kaže, ja juhel nasu. Innama baghikum ala anfusikum. O ljudi, kaže, vaša neposlušnost i nepokornost je samo šta? Protiv nas. Ovo što sad kod nas se radi u ovoj zemlji i muslimani što rade od danas, mislite da je to njihovu korist ili štetu? Naša šteta. Samo Allah zna šta će nas kakav musibe da podesi. Ovo što se događa u islamskim zemljama, nemojte, mi kažemo ovdje u Bosni, kažemo nam, jo, robi, kao muslimani šta radi, šta se tamo radi? Nije džaba. Ništa nije džaba. Allah nam je pojasnio šta su nevjernici, šta je sa kršćanima, šta je sa židovima. Dao nam knjigu. Ali mi nismo otvorili. A hoćemo da budemo ko biva muslimani. Danas imate samo, kaže vam, teroristi, tatarruf, fanatizam, sve to, samo informacije o tom, samo o tome, samo o tome, samo o tome. Tako i na arapskim vijestima, koji ovdje može kod vas. Samo o tom govori. Dakle, sigurno će doći šta, pojasnio ti gospodar sliku onih koji se kako ne treba. Ostavio si, postao si poput njih. Tebe će sigurno kazna da stigne. Zašto? Jer si dobio zadnjeg poslanika. Dobio si posljednju knjigu koja je pečat. I poslanik pečat poslanicima i knjiga koja je šta?
posljednja knjiga. Ko je zapostavio obadvoje to? Ko je zapostavio? Sigurno ga čeka teškoće. I ovo sve dolazi polako. Ovaj hlas ovdje Allah opisao kako? Kad su upali u tešku situaciju, nema, gotovo umrijet ćemo, poginut ćemo, onda šta? Naravno, tada su srpska srca potpuno otvorena. E, to je taj hlas. Traženi je hlas od vjernika muslimana. Koji kad zatražiš Allah da ti dadne, kad ga zamoliš da ti se odazove, a toga nema. Sve je manje i manje. Kaže Allah Jalešanu, فَدْعُوا اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Allah nama naređuje. Kaže, فَدْعُوا اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ. Allahu ibadet činite. Na takav način kakav? مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ. Da između tebe i tvoga gospodara nema ni žene, nema ni djeteta, nema ni zlata, ni srebra, ni auta, ni kuće, ništa. Ima to kod nas danas? Ne možeš namaz obaviti da budeš kako centriran kako treba. Namaz jedan ne možeš obaviti. Jedan namaz obaviš. Da si ga u potpunosti na prvom rekatu, na drugom rekatu, trećem rekatu, četvrtom rekatu, da si bio skroz 100% skoncentrisan. Jednog namaza. A šta misliš, 5 dnevnih namaza? Nema ništa između tebe. Muhlisine lehu dik, velehu keri hel kafirun, pa makar to bilo mrsko nevjernicima. Odnosno, ako vi budete Allaha obožavali na način kao što sad se prikazuje nama ovdje, to će sigurno biti krivo i mrsko. Kome? Nevjernicima. Kad god se bude pojavila skupina ljudi, čovjek, dvojica, selo, grad, udruženje, bilo ko, koji su kako treba, koji Allahu Đelešanu kada rade ibadet, rade ga na taj način da je on čist. Pojavit će se grupa koja će šta? To negodovati. Sigurno. Allah Želešanu ovdje opisuje tu grupu, govoreći tad muslimanima, da onaj ibadet koju oni praktikuju, da će biti to šta krivo nevjernicima. Međutim, danas pogledaj. Jesi počeo da praktikuješ vjeru kako je propisana? Jesi počeo malo više sunete da praktikuješ? Jesi li žena kod tebe se pokla, čekat se, on, hop! Kome biva krivo prvo? Evo, današnji mediji kad pogledate, koga, na koga danas bacaju strelice? Mediji. Na koga bacaju? Na islamsku zajednicu? Na Ahmedije? Na Šije? Na koga? Na Vehabije. Svi mediji. Evo, u čitavom svijetu nas. Ali oni neće reći da su to ljudi koji zaista primjenjuju ibadet. Neće ljudi reći da su to ljudi koji žele da pomognu islam i muslimane, pa dođe recimo da s novcem, s brašnom ili sa svojim životom da pomogne. A. Nego oni kažu da su to plaćenici. Ili da su to šta opasni ljudi. Ili da su to teroristi jer dolaze u drugu zemlju ili ne znam nija. Jesi li otišao na stranicu, ti si terorista. Dakle, na koga bacaju kamenje? Na one koji su muhlisi. Čim se pojavi grupa koja je kako treba, odmah na nju se baca. Ali, kako kaže naš narod, nemoj zarit. Nemoj da zarijevaš pa da na te bacaju kamenje. Jok. Praktiku vjeru kako treba. Ako budu praktikuješ vjeru kako treba, bacaju kamen na tebe, znaj da si pravi. A ne ako budeš zazivo, zalijevo, dobacivo, nije to to. Svoju vjeru praktika i bade čini, praktikuje kako treba. Ako te budu prozivali, znaj, dobro da si kako treba. Kaže Lađe, šam dalje, između ostalog kad govori, kaže... Kad govori, znači, među ostaloga, onaj, moj život, mahjaje, wa mamati, inna salati, wa nusuki, wa mahjaje, wa mamati, lillahi, rabbil alamin. Kaže, moj namaz, moji svi obredi koji radi djelski, i moj život i moja smrt pripadaju kome, lillahi, rabbil alamin, to činim, zbog čega? Zbog koga to činim? Allah radi. Danas je kod nas, drugačija slika. Zamislite, sad ako vam kažete, kada bi, ljudi klanjali ljudima bez primanja nadoknade. Kada bi ljudi
podučavali u školama vjerske ličnosti bez primanja nadoknade, koliko bi ostalo na poslu, šta mislite? Dakle, radim to, Allaha radi. Ako mi šta dođe, dođe. Da. Ili kad bi samo rekli, nećete dobijeti platu, ali će vam ići radni staž. Recimo. I to je dobro. Ti radni staž, kad budeš navršio, ne znam, toliko godina, iđeš u penziju. Koliko bi ostalo na poslu? Dakle, mora insan da bude šta? Lillahi rabbil alamin. Da njegov ibadet sve ovo nabre bude. Da koga radi? Allah dželle šanu. Koš kaže jedan blagajnik, govoriš, kaže, ja ni sve znam. Da im se kaže, ne plaće, ne bi ni klanjali u džami. Ne bi ni dolazili u džami. Ja znam, braćo, za trojicu. Za tri osobe. Koji su bili vjerske ličnosti, bili su imami u džamijama. Sad su zamijenili, bolji posao dobili. Iz drugih međlisa ima i ovdje. Dobili su bolji posao. Džamija od svih te trojice je udaljena, znate koliko, gore? 200 metara. Stanovo tu, u tom stanu, bio imam jedne džamije. I dolazio svaku jutro, svaku, sve dolazi. Dobio drugi posao bolji, odgovorio veći, isto unutra u sistemu. Stani opet u tom stanu. Ali u toj džamiji ga više nema. Nema. Evo, ovo ti je test, imeni tebi. Jer radi što radi Allaha ili radi određene dunjalučke prođe, bilo koje. La šerike lehu, koji kaže nema čega, niko da mu je ravan. Va bi velik umirtu. Ha? I kaže, i meni je naredio da budem šta? Evvelun muslimi, da budem, kaže, prvi musliman. Kako treba da budeš. Tenha džuke fa kules. Među ostaloga, kada govori Allah Želešanu, o kule tu hađunina fillahi, kaže Allah Želešanu. Kaže, zar se, kaže, sa nama raspravljate o Allahu Želešanu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum. On je, kaže, imaš i vaš gospodar. Vama vaša, nama naša djela. Lekum a'malukum. Wa lana a'malukum. Nama naša djela, vama vaša djela. Wa nahnu lehu mukhlisun. A mi smo, kaže, od onih koji je Allahu kad činimo ibadet, ne smije da bude ništa između toga. Danas imate, vrše se, bez ostaloga, optužujete, piše o tebi, protiv tebi, ali tako ili je tako? Ovo isto ovako dolazi. Zna da Allahu raspravljate, s nama da se raspravljate Allahu, pa vama vaši ibadete koji radite. Nama naše ibadete. Wa nahnu lehu mukhlisun. Mi se nećemo ništa budi, pa klanja ako će čitavu noć. Je li tako? Uči Kur'an čitavu noć. Uči sajiti. Ako si muhlis, blago tebi. Ali ako nisi, teško tebi. Ali zašto na mene se ljutiš? Ti kaže si u pravu, mene kaže si u krivu, još se ljutiš, a ja u krivu kao bio. Pa to ne. Nego to je se radi o čemu? Radi se o zavidluku i znaš dobro da si ti u krivu, da sam ja u pravu, pa hoćeš da mi napastiš. Ali ovo prepusti Allahu Dželešanu. Radi, klanja, ibadeti, uči, hifza, radi šta hoćeš. Tebi ide tvoje na vagu. Ali ostavi onoga za kojeg ti smatraš da je u krivu. Ako je u krivu, pa blago tebi. A teško njemu. Međutim, nije. Braćo moja draga, čak šehadet insana. Bez ihlasa ne može biti. Šehadet insana. Ne može biti kako treba. Rivajet bilježi Imam Ahmed u svojem musnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Bilježi ga također Ibn Hibban i bilježi ga između ostalog i Tabarani u El Mu'adžem El Kebiru. Šu'ib Arnaut na opaski Imam Ahmeda, njegov musned ocjenio vjerodostojnim, također tu radio na Sahih od Ibn Hibbana. Kaže Allah, poslanik, odnosno ovako bih rekao. Džabir kaže, došao sam Mu'ad ibn Džebelu kad je bio na samotnoj postelji. Pa je između ostaloga rekao, podigni da vam kaže nešto i tako dalje. Između ostalog kaže. Uhadithukum bi hadithin sami'tuhum min Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Kaže u drugom redu, uhbirukum bi shay'in sami'tuhum min Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, sad ću vam, kaže, reći jedan hadith kojeg sam čuo, kaže, od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Men shahida la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi
ko kaže bude posvjedočio da nema drugog božanstva mimo Allaha. Čujte, prvo kaže da nema drugog Boga osim Allaha. Jok! Božanstvo! Bilo koje prirode. Ne mora biti. Božanstvo. Kip! Ono što se ljudi njemu šta klanjaju, odnosno i ibadet mu čini, da li to bilo bilo koja vrsta. Ko bude posvjedočio da nema drugog božanstva mimo Allaha, muhlisa min kalbihi, ali šime? Na takav način da to bude da između njega i Allaha, da bude čisto sve. Kaže, evo jakine min kalbihi, ili sa čistim ubjeđenjem u njegovome srcu. Čistim ubjeđenjem u njegovome srcu. Lemi jeduhulil nara. Neće, kaže, ući u vatru. Ovo dolazi sad. Ili kaže, ili je rekao, kaže, evo, dehal el dženne, ili će, kaže, ući u dženne. Ova dva izraza kod njega variraju. Odnosno, neće ući u vatru, ući će u dženne. Kaže, wa kale marraten, a kaže, rekao jedan puta, dehal el dženne, volem tel mishu nar, ući će, kaže, u džennet i neće ga, kaže, vatra do tako. Šta je ovaj ihlas ovdje? Šta je ovaj ihlas? Da kažeš tu la ilaha ilas sa ihlasom u tome srcu. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينُ حُنَفَاءُ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتَ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيْمَةِ I nije im kaže ništa drugo naređeno osim da Allahu Đelešanu znači ibadet čine kako? Sa ihlasom. Između tebe Allah nema nikakve primjese. Hunefa, da budu potom pitanje šta? Potpuno čisti u tome ibadetu. Ko je bio od onih koji su? Hanif. Za koga se u Koranu spominje? Za Ibrahim alejhi selam. Da je bio od onih koji su čistu vjeru primjenjivali. A šta se njih dogodilo? Gdje su ga bacili? U vatru. Čovjek čistu vjeru ibadetu i kako treba. Čisti, nema ništa. Primje se, nema nikakve kod sebe. Jesu ga prihvatili, su ga zavoljali ili su pisali protiv njega? Protiv njega pisali. Terorista, terorista, u vatru ga bacaj. I šta se dogodilo? Kulna ja naru kuni bardan wa salamen ala Ibrahim. Rekli smo vatri šta, kaže Allah, budi šta, hladna i spasonosna za Ibrahima. Danas meni teba ko baci, gotovo je. A kaže Allah Đelešanu poslaniku alaihi salatu wa salam, thumma uhajna ilike, ali teba milete Ibrahima hanifa. Oma kane milan mušriki. I mi smo kada tebi Muhammeda naredili da ti budeš šta? Da slijediš Ibrahima. Pasti Allah. Naredio Allah poslaniku Muhammedu koga slijedi? Ibrahima. Oma kane milan mušriki. Nije on bio od mušrika. Čisti mu ehid bio. Ali ga nagrao njegov šta? Njegov otac ga otjerao od sebe. Otac. A sad ti očekuješ da od... Znamo da ovo što se događa oko nas, onaj koji čita između redova sve to svata. Onaj koji ima Kur'an u glavi, koji ima hadith u glavi, sve ovo svata. Sve mu jasno. Jer zašto? Poslanice nisu bili pušteni ni da budeš ti i ja puštena bil. I što god budeš više znao, primjenjivao, pamtio, sve ćeš biti više i više u očima. Tako, u njihovim očima, njihovim perima i ostalom, dok jednog dana ne budu htjeli da te bacu tu vatru. Da li bila drugačija ili vaka? Znači, ovaj, taj hunefa, znači prava, pravcata, između ostalog vjera. Šehadet neće biti ispravan, između ostalog, ako ne budeš kod sebe imao šta, pravi taj hlas, kod sebe prisutan. Sad imate, ovo opaska samo. Vi na hudbama sad slušate, kada uvodna hudba bude, kad imam bilo gdje. Između ostalog, nešhedan la ilaha ila Allah, vahdahu la šerike lehu, wala nazire lehu, ولا مثال له شهادة تنجي قائلها من العذاب من عذاب النار يلتاكو اللي يلتاكو كاجي سيدو شما دانيما دوغو بجانسة دانيما دوغو بجانسة ميو الله عجل شانو كوي نيما نيكا كوغا بارتنر سو دوغا اه دوبرو كوي نيما نيكا سليشنو بريمرا نيما شهادة كاجي ستاكم شهادة tunđi qailaha min azabi nar. Koga bude rekao, ko izrekne taj šehadet će njega spasiti od džehennemske azaba, znači onaj kažnjavanje u vatri. Znači kažeš ga gotovo. Ali to je njihova ideologija. Zašto?
Jer kod murđija, kod maturija jeste šta? Riječ, kelime. La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ti si. Samo nemoj širka učini, spašen. Hoćeš klanjat? Jok, ne trebaš klanjat, bit ćeš musliman. Ako hoćeš klanjat. Odnosno preporučuju, ne, da ne budemo prav, da budemo, preporučuje se obavezno klanjanje. Ali ako ne klanjaš, a imaš šehadet, umreš na tome, ti si musliman. Riječ ne može nikoga spasiti. Nikoga. Nikoga riječ ne može spasiti. Moraš da imaš kod sebe kakav ibadet. I to ibadet da se spasi, da budeš taj ibadet puni hlasa. A shabi koji su imali ibadet, koji imaju puhnis, opet se bojali šta? Dženemske vatri. Govorili mi, znači, su najbolji ashabi. Da mi je da ne bude ni za mene, ni protiv mene na sudnjem danu. A danas, generacija došla, ne moraš klanjati, ima šehadet, spašava te šehadet. Tonđi ko ila mina adabina. Koga bude rekao, njega će, oto, ko govori tako, njega će, onaj, to će ga spasiti. Riješ te spasi. Dženemske vatri. La ilaha illallah. Koliko je, braćo moja draga, hlas taj ibadet ima važan, kaže Allah poslanik sa osrema, hadijet koji je bilježan muslim sa osrema sahih. Kaže, men se'ele Allahe šehadeten, ko bude tražio od Allaha Đelešanu šehadet. Bi sidqin, sa ovo dolazi sa potpunom iskrenošću. Jer se ne može kazati da čovjeka kaže, da se kaže, ni osoba kaže innehu muhlisun fi kelamihi. Da se kaže, on je, kaže, iskren u svome govoru. Muhlisun fi kelamihi, jok. A se kaže, innehu sadiqun fi kelamihi. On je, kaže, šta, iskren ovdje u svome govoru. Al muhlis, innehu muhlisun fi amelihi. E, ovdje dolazi. On je, kaže, šta, dobar u onom poslu koji radi, odnosno onaj posao koji radi, on ga izvršava perfektno. Zadaj mu šta hoćeš, on će izvršiti. Pola riječi neće reći. A jeste razumjeli ovo? Kaže ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, između ostalog kaže, ko bude, znači, tražio od Allaha Đelešanu da pogine na Allahume putu. Ali sad, stvarnom iskrenošću na tom putu. Zaista to tako traži. Belegahu Allahu menazile šuhada wa in mata ala firashihi. Allah će mu, kaže, dati da bude na stepenima šehida. Makar, kaže, umru u svoju postelju. Šta? Ako budeš to tražio sa sitkom, zaista to tražiš. A? Kaže, dobit će taj stepen kod Allaha Đelešanu, makar umro u svojoj postavi. Neminovne. Ne sad kaže, ja bi volio to da bude, ali u se potavio, kako to, imam ženi, imam djecu, ja. To kad dođe, kada. Insan mora da bude spreman. I stvari, između ostaloga, onaj, vi znate ko je Khalid ibn Walid, koliko je bitaka i bitaka. I između ostalog govorio, nijednog dijela na ome, nijednog mjesta na ovom dijelu tine, da nije ranjeno od sablje, razgotine. A umire na postelji, poput Derije, kaže, za sebe sam govorio. Tražio šehadet. Umro na postelji, ali ako je bio iskren u nome, šta? Allah mu daje da bude na stepenu čega? Šuheda. I završit ćemo sa ovim rivajetom. I ćemo ostaviti za drugi put. Dobro. Ovaj rivajet je veoma važan. Bilježi ga Al-Qada'iju u svome djelu Musnedu Šihabi. I bilježi ga Mošeg u svemu Sanjefu. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Abbas rivajet ovaj dolazi. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men asbaha mukhlisan lillahi 40 yawma. Bilježi ga također Ibn Mubarak u svome Zuhdu. Kaže, men asbaha muhlisan fi ibadati lillahi. Ko bude, kaže, 40 jutara, 40 dana, bude muhlis ovo, znači da nema između Allah njega ništa, 40 jutara. Kaže, među os komentatori, odnosno kada 40 dana ili klanja, kaže, da zatekne uvijek prvi tekbir u džamiji. Ovo komentarila.
kaže Zaharat. Ko bude to uradio, znači Zaharat. Onaj, ovako bi rekao. Doći će, izvori će mu se pojaviti, onaj, mudrosti, min kalbihi ala lisani, koji će teći ta mudrost, znači hikme al hikme, iz njegovoga srca na njegov jezik. Ko bude, znači, 40 jutara, u svome ibadetu bude muhlis, kaže Allah, djeleš, onaj poslanik sa sveme, da će mu da se, da onaj, izvori poteknu mudrosti iz njegovoga srca na njegov jezik. Je li u redu ovo? Ovaj hadis je slab. Ovaj ribajit je slab, daif, ovo što bilježi, kao daif. Bilježi Ibn Ibn Šejbe, ovaj, od Mekhula, on od poslanika sa Osaleme, također preknuo pravac prenosilaca, dakle, on je slab. Međutim, Ibn Tajmije u tri svoja djela navodi, ono, Fetava al-Kubra, Daru u jednom djelu između ostalo nabuvati, isto nabuvati, između ostalo tamo spominje. Ta'arudu la akli wa naqli, isto također tamo ga spominje. I kaže ovo vezano za Muhammed al-Gazalija. Dočim, Šatibi spominje također među ostalo ovaj rivajet u spominje samo bez lanca prenosilaca. U al-Muvafaqat. I ne navode se odnosno na Muhammed al-Gazalija. Nije bitno. Ibn Taymije kad on kaže hukijen. Prenosi se. Da on kad je pročitao ovaj, ili kad su ovaj, koga su unosio, pročitao ovaj hadith, odlučio je da 40 dana, znači, bude muhlis u svome ibadetu. Nakon 40 dana očekivao je šta? Da će mudrost koja se nalazi u njegovom srcu da bude i na jeziku, da postane mudrac, učen. Međutim, šta? Nije se dogodilo. Pa je odočišao od jednih kod učenih ljudi, pa mi je to rekao. Ja sam radio tako i tako, tako i tako, kaže on njemu. Ti si, kaže, to uradio zbog mudrosti, htio se budeš ahlastan il hikme. I neka ahlastan il hikme. Ti si, kaže, bio muhlis, tražio se da budeš zbog mudrosti da je dobiješ. Lem. A nisi to uradio zbog ihlasa prema Allahu. E, ovdje mi puno griješi. Bez obzira što ovo znači hukije, navodi se i tako dalje. Ali, šta, čovjek kada želi da bude uputi se da istražuje, da čita, da studira. Radi to sa određenim razlogom. Sa određenim razlogom. Najčešće taj razlog džepni. Materijalni. Najčešće. I tu pogriješi. A ne krene da to traži radi Allaha dželešanu. Kako su rekli islamski učenjaci, ovo se navodi od selefa, kaže, mi smo, kaže, svoje nijete imali kad su tražili znanje zbog čega? Zbog dunja. Pa nam je kaže Allah, naše nijete nakon toga promijenio, odnosno spašeni, uspjeli su. Koliko će nas uspjeti u tome? Wallahu a'lam. Pa kulu kao i hada, wa astaghfirullah li wa lakum. Ako ima neko da pita nešto? Dobro. Allahu ekber.